Retinol je supstanca sa najviše dokaza da stimuliše sintezu kolagena, da ublažava borice, ujednačava ten i ublažava flekice. Postoji više različitih oblika retinola, od onih koji su izuzetno efikasni do onih koji praktično nemaju nikakvu efikasnost. Najrasprostranjeniji derivati retinola kod nas su retinol palmitat, retinol u čistom obliku, retinaldehid i retinoična kiselina. Retinol palmitat se često nalazi u različitim kremama, međutim on nažalost nema nikakvu efikasnost, tako da koristeći ovaj oblik retinola samo gubite vreme. Čist retinol je praktično supstanca koju možemo naći u mnogo krema i on je izuzetno efikasan. Postoje derivati retinola koji su efikasniji od njega, a to su retinaldehid i retinoična kiselina. Retinaldehid ili skraćeno retinal je nešto efikasniji od čistog retinola, a ono što je posebno dobro kod njega je da pored veće efikasnosti on pravi i manje iritacije. I konačno najaktivniji oblik retinola, retinoična kiselina, odnosno tretinoin, je lek koji se izdaje na recept. To je najaktivnija forma retinola koja ostvaruje i najjači efekat, ali nepravilnom upotrebom može dovesti do iritacije, crvenila i jako je važno da se uvodi pod nadzorom lekara kako bismo izbegli neželjene efekte.